Dobrodošli u Laktaše, mjesto na sjeverozapadu Republike Srpske koje danas broji gotovo 40.000 stanovnika. Život se ovdje odvija u 11 mjesnih zajednica i 37 naseljenih mjesta, ali ni o jednom mjestu dovoljno ne mogu reći brojke koliko ljudi koji žive u ovom kraju. Da bi ovo mjesto živjelo kako danas živi, u mnogome je uticao i njegov položaj. Bilo gdje da krenete, kroz Laktaše morate proći, jer se ovdje presecaju brojni regionalni putevi. Aerodrom je od centra grada udaljen samo 3 km, pa često kažu da su Laktaši blizu evropskih i svjetskih metropola. Pričom se sada vraćamo u paleolit, u vrijeme iz koga datiraju prvi podaci o naseljenosti ovog prostora. Recimo, na ovom lokalitetu nalazi se ostaci nekadašnjeg rimskog javnog kupatila, koji svjedoče da je na ovom prostoru postojala i da postoji duga tradicija njegovanja i liječenja duha i tijela. Ukoliko se u Laktašima zateknete kao turista, sve informacije možete dobiti u zgradi turističke organizacije. Da je život ovdje postojao i u prvim vijekovima nove ere svjedoči i Balkis, ranovizantijski izgubljeni grad i ranohrišćanska bazilika nedaleko od današnjeg centra grada. Osim bogate istorije, Laktaši se danas ponose i turizmom, naročito onim banjskim. Imaju i zbog čega, jer se 2 od ukupno 9 banja, koliko ih ima Republika Srpska, nalaze u ovoj opštini. U centru grada ova banja kažu da je poznata po svojim ljekovitim dejstvima vrela, a stručnjaci kažu da liječi mnoge bolesti. Djelotvornost ljekovite banjske vode osjete i oni koji tokom ljetne sezone, pored 2 zatvorena bazena, posjete i otvorenim na kojim se već po navici u najtoplijim danima traži mjesto više. Sa popunjenošću kapaciteta problema nemaju ni u banji Slatina, koja radi u sklopu Zavoda za rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović. Od Laktaša je udaljena 12 km, a čist vazduh, izdašni izvori i temperatura vode od 42 stepena ključne su stvari ako želite doći u ovu banju. Ako ste u Laktašima kao turista, crkva Brvnara u Malom Blašku neizostavna je na vašoj listi. Iz 18. vijeka objekat pod zaštitom države najznačajniji je spomenik kulture ovog kraja. Autentičan izgled i dimenzije te savršen arhitektonski sklad čini je posebno interesantnom. Prisustvo velikih regionalnih i svjetskih kompanija pokazuje atraktivnost opštine kao investicione destinacije. Za ulaganje u aktivnosti privrede razumijevanja ima i opština, pa se svakodnevno radi na uređenju industrijske i poslovne zone. A i sportski uspjesi stanovnika ovog kraja govore priču za sebe. Njih čak 2.500 aktivno se bavi sportom i to u 38 različitih sportskih klubova. Svima je mnogo lakše od kada imaju ovako bolje uslove i to od 2010. godine kada je izgrađena ova sportska dvorana. I nakon kratke historijske lekcije, odmora u banji, predstavljanja investicionih i sportskih potencijala Laktaša, evo nas ponovo u centru grada. Kažu da Laktaši naročito žive za vrijeme ljeta, kada ovdje traje manifestacija Laktaško ljeto, u kojoj učestvuje na hiljade ljudi u festivalima folklora, studentskih pozorišta, regati, biciklijadi ili možda bubijadi. Laktaši imaju i svoj etnofestival i to već 4. godinu za redom. Često se kaže da su Laktaši najveći mali grad na svijetu, jer ljudima mogu ponuditi sve ono što se nalazi i u mnogo većim gradovima.